Marino? Gdje? Marino? Nemoj se udarati. Ne, šat. Non ti dai papà? Me manine. E raga! Marino! Pašćeš, opa! Nema Marina. Gdje je Marina? Mema Nini. Mema. Marino. Eno ga! Mema nima. Eno ga! Ne kameru, naj. Naj. Šta je što ti? Šta hoćeš? Nije, gdje reci dva? Hajde reci dva šat. Gdje reci dva? Ajde reci dva. Gdje je tata? Gdje je tata? Tata nema. Gdje je ošao tata? Gdje je tata otišao? Gdje je tata? Gdje je tata? Mema. Mema, Bema. Ustani, hajde. Gdje je nos? 1, 2. 1, 2. Ajde, rad vježbe. 1, 2. Ajde, opet. 1, 2, 3. Ajde, rad vježbe. 3. Gdje reci 5? 5. Ajde, rad vježbe. 1, 2. Ajde. 1, 2.